I ove kao i prethodnih godina u Semberi je pšenicom zasijano između 16 i 17 hiljada duluma. Ona je za sada u dobrom i zadovoljavajućem stanju, iako su vremenski uslovi bili promjenjivi. Ratari su na vrijeme uspjeli zaštititi usjeve kada je to bilo najpotrebnije, odnosno onda kada su oni bili u fazi cvjetanja, jer je to optimalna faza za zaštitu od bolesti klasa, objašnjava Radmila Nešković, viši stručni saradnik za ratarstvo i povrtlarstvo. To se tiče prinosa, ipak još je teško dati neke prognoze jer dosta zavisi i u narednom periodu od vremenskih prilika. Kakav će biti period dok bude nalivanje zrna, od toga zavisi prvenstveno kvalitet i hektolitar zrna. Boško Radić, poljoprivredni proizvođač, pod pšenicom ove godine zasijao je 500 duluma zemljišta. Za sada sve izgleda lijepo, a i dosta je truda i rada uloženo, kaže on. Jedino što mu sada, kao i svim ostalim proizvođačima, preostaje jeste da se nada pogodnim vremenskim uslovima. Ne treba da bude previše visoka temperatura, razumijete, to je najveći problem. U ovom momentu su visoke temperature, a u momentu žetve je problem ako bude dosta kiša. Razumijete, kaže vam, za sada izgleda dobro, po ovome kako izgleda mislim da će biti neki solidan rod, ali opet ćemo vidjeti na kraju kako će cijena biti, pa ćemo vidjeti imamo računa ili nemamo. Što se tiče posticaja za proizvođače pšenice, oni ove godine ostaju isti, 300 konvertibilnih maraka po hektaru, što je prilično malo, objašnjava Radić. Ali to nije jedini problem sa kojim se ratari suočavaju. Najveći problem su opet oko tih ugovora, oko tih ljudi koji daju zemljište zakupa, ne može se ugovore da se dobiju. Žetva pšenice ove godine počeće nešto kasnije, zbog niskih temperatura i čestih padavina, a kasnije će sigurno 15 do 20 dana.